Hureyre radijallahu anuhu kaže da je Allahov poslanik salallahu alihi veselem rekao: kada se postač zaboravi pa nešto pojede ili popije, neka nastavi svoj post jer ga je Allah nahranio i napojio. Rajim, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alemin, assalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hvala i zahvala pripadaju Allahu Đalešanuhu koji nas je učinio sljedbenicima svete knjige Kur'ana. Salavat i selam neka je na njegovog poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, njegove vrle ashabe, naše bosanske šehide, kao i na sve muslimane i muslimanke do sudnjega dana. Poštovani gledaoci i slušaoci radio televizije Sana, eselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Iskreno se nadam da vas moje predavanje zatiče u dobrom zdravlju i lijepom ramazanskom raspoloženju. Ja sam zaista sretna što ove godine možemo ispričati jednu temu posvećenu ženi i koja će biti ispričana iz ženskog ugla. Naša praksa, odnosno praksa bosanske žene, jeste da mjesec Ramazan dočekujemo čišćenjem naših kuća, dvorišta, da sve bude lijepo i blistavo, čisto u toku samog mjeseca Ramazana. Uz iskren nijet, ovo djelo također se može uvrstiti u jedan ramazanski ibadet. Ali nakon što očistimo naše kuće i naša dvorišta, potrebno je da poradimo na samima sebi, da zavirimo u naša srca i naše duše, da se iskreno Allahu pokajemo za sve nevaljalo što smo učinili u prethodnoj godini. Allah Đelešanuhu u Kur'anu kaže: i svi se, o vjernici, Allahu pokajte za ono što ste radili da biste uspjeli. Ovo pokajanje će naša srca učiniti mekšim i spremnim za izvršavanje ramazanskih ibadeta. Žena muslimanka treba da svoju pažnju u mjesecu Ramazanu fokusira na ibadete i da je sigurna da Allah Đelešanuhu nagrađuje za sve ono što učini u ime njega. Allah Đelešanuhu u Kur'anu kaže: post je moj i ja za njega posebno nagrađujem. Zbog obaveza prema djeci i porodici, žena obično nije u situaciji da se posveti ibadetu u onolikoj mjeri koliko to može muškarac. Ali žena je obično u ulozi postača koji priprema hranu za druge postače u svojoj porodici. Međutim, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu kaže: ko nahrani postača, imat će nagradu kao da i on postio, s tim da nagrada postača neće biti umanjena.
Ako žena pravilno protumači ovaj hadis i ako stavi sebe u ulogu da je ona ta koja je nahranila i spremila hranu za one koji su se te hrane u toku dana odrekli u ime Allaha Dželešanuhu, ona sebe neće gledati kao zapostavljenu osobu, već kao osobu kojoj je data posebna privilegija. Ona neće onda biti tužna ukoliko zbog obaveza prema djeci ne bude mogla obavljati svoje ibadete u džamiji, u džematu i u onolikoj mjeri koliko je možda prije samog Ramazana zamislila i planirala. Želim naglasiti da svaka žena može uraditi nešto od dobrovoljnih ibadeta što ni jednoj nije teret, a to je da u tišini noći kad obavi svoje obaveze prema porodici klanja dva rekjata na file namaza i to u zadnjoj trećini noći, jer se tada naš gospodar spušta na nama najbliže nebo i kaže: ima li neko da nešto traži pa da mu dam? Ima li neko da traži oprosta pa da mu oprostim? Također, ono što ni jedna od nas ne bismo trebale raditi jeste da zapostavimo ustajanje na sehur, bez obzira koliko bile umorne, iscrpljene, istrošene u toku ovog mubarek mjeseca, ne smijemo sebi dozvoliti da nam promakne ta sehurska draž. Jer Allahov poslanik je rekao: ustajte na sehur, zaista je u sehuru bereket. Jedna od specifičnosti na koju posebno želim skrenuti pažnju u toku ovog kratkog predavanja jeste razlika u Ramazanu između muškarca i žene. Žena u Ramazanu bude spriječena da posti određeni broj dana, jer je žena po prirodi ta koja ima period mjesečnog ciklusa. Žena je dužna da taj broj dana naposti nakon Ramazana čim stekne uslove za to. Međutim, današnje žene, s obzirom na moderniji način života, iz prevelike želje da poste upravo u mjesecu Ramazanu, posežu za raznim vidovima tableta ili hemijskim sredstvima koji će spriječiti ili odgoditi samu pojavu mjesečnog ciklusa. To je svakako zabranjeno jer se suprotstavlja prirodi čovjeka i onome što je Allah Dželešanuhu odredio. Allah Dželešanuhu zna, a mi ne znamo zbog čega nas je stavio u neku situaciju. Također, neke žene budu spriječene da poste cijeli Ramazan i to u situaciji ako su bolesne, ako su trudnice ili dojilje. Međutim, Allah Dželešanuhu nikoga ne zaboravlja i ne zapostavlja. Nikome ne uskraćuje ramazanske blagodati, pa trebamo znati da u toj situaciji, ako ne možemo postiti, možemo veličati Allaha Dželešanuhu, zikriti, slušati Kur'an, čitati islamsku literaturu i druga djela koja nisu beskorisna i koja nas neće odvesti u propast. Najžalosnije ramazanske dane i noći provoditi u gledanju serija, u nekim beskorisnim stvarima, jer to je samo jedan mjesec koji jako brzo prođe, a nismo sigurni da ćemo dočekati idući i imati priliku da nadoknadimo sve ono što smo ove godine propustili. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Thank you.
Sehl ibn Sad priča je da Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: svijet će biti na dobrom putu sve dok bude požurivao sa iftarom. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونستهديك ونؤمن بك ونتوب إليك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد
نرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. Na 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 na